mislim da će to biti ideja vodilja. Gudurić ide do kraja, Gudurić pogađa uz FAP, još jedna odlična akcija, pronašao je ruku u odbrani Brosea Marko Gudurić, Luka Štajger je zaradio. Odbrani Zvezde nije Tajes bio sam dovoljno da može da šutne kako treba. Na drugi obruč, koši faul Ponovića, ide Gudurić napred, pokušava Gudurić za tri poena! Govori da je čuo od navijača iz prvog reda da malo uspori i da ne bude. Gudurić, Gudurić prolazi Kozera, Gudurić do kraja, Gudurić! Možda je bio i faul, 10. poen Marka Gudurić. Kaže blok Kuzmića, Gudurić, Gudurić dobio je prostor, Gudurić pogađa!